أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد مبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، Allahu se zahvaljujemo na svakoj blagodati, onoj poznatoj i nepoznatoj. Kao što u svim stvarima na ovome svijetu postoje deređe, tako i u blagodatima i nijametima postoje deređe. Postoje deređe i postoje nijameti i blagodati znanije i skrivenije. Neki osjetimo svakodnevno, prisjećamo i se, a neke i ne znamo, a na neke i ne obraćamo pažnju. Jedna od blagodati za koju kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme da na njima kiksaju mnogi ljudi, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ni'metani maghbunun fihima kathirun minan nas." Dvije su blagodati koje prokockaju većina ljudi, ne iskoriste ih. A to su zdravlje i slobodno vrijeme. Imajući misli o slobodnom vremenu i o jednoj uzrečici na našim prostorima, a to je kad pitaš nekoga šta ima, šta se radi, a kaj je dosadno. A ja sam pokušao da i pokušat ću da na jedan adekvatan način odgovorim i lijepim savjetom nasavjetujem onoga koji kaže dosadno mi je. Kako bi prvo tu rečenicu izbacio iz svoje svakodnevnice i kako bi svoje vrijeme iskoristio, jer nema trenutka u kojem provedeš dio svoga života, a da će se on vratiti ponovo dok si ti živ. Vratit će se tek na sudnjemu danu, kao što ćemo vidjeti. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala na sudnjemu danu pitati čovjeka, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Neće se pomjeriti sin Ademov na sudnjemu danu, niti će otići niti prema džennetu, niti prema džehennemu. Znači, ostaće da polaže račun sve dok ne bude u tančine odgovorio, između ostalog, o životu svome, gdje ga je potrošio." To jeste, gdje je otišlo ono vrijeme, ona blagodat vremena, gdje imamo ljude koji iskoriste vrijeme, koji znaju baratat sa svojim vremenom i čuda čini. Uspješni u ekonomiji, uspješni u nauci, jer hamukallah, uspješni u znanju, u svemu uspješni, dok isto to vrijeme koje je podareno drugom čovjeku propasti ga, čak šta više biva sebebom da ne samo izgubi dunjaluk, nego ne zna da iskoristi to vrijeme
i da ga uprazni u sakupljanje ahiretskih poena. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je mudro spomenuo dvije blagodati. A zdravlje i slobodno vrijeme, kada ih sastavimo, dobit ćemo jednu ličnost koja se naziva mladić. Pazite, ovdje nije spomenuto, nije spomenuta ni snaga, nije spomenuto ni bogatstvo u ome hadisu. Imaju razne izreke. Iskoristi bogatstvo prije siromaštva, iskoristi snagu prije slabosti, iskoristi mladić. Međutim, u ome hadisu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem se obraća sem izuzecima, omladini. Iskoristite, o mladići, svoje zdravlje, jer osnova je da je mladić zdrav. Da nije bolestan. Dok nije osnova kod čovjeka koji je već u poznim godinama, da je zdrav. Da mu ništa ne fali. Jednostavno, mladić koji je zdrav može da upotrijebi svoje tijelo u bilo što i da ne razmišlja o tome da li to može ili ne može. Dok čovjek koji je već u godinama, pa makar ne bile to pozne godine, prešao 40, 45, već kad razmišlja o fizičkim aktivnostima i iskorištavanju zdravlja, ima granice. Pa kaže, mogu ovo, ali ne mogu ovo. Zbog čega? Zbog toga što Allah subhanahu wa ta'ala je tako stvorio čovjeka od slabosti, pa mu dao snagu, pa ćemo opet tu snagu na kraju oduzeti, kao što je spomenuto u Kur'anu. Međutim, kod mladića nije tako. A druga osobina omladine jeste slobodno vrijeme. Do sada. Slobodno vrijeme i Allahova blagodat, koja ako se ne iskoristi, može na jedan kvalitetan način, ako se može nazvati kvalitetom, upropastiti cijeli život jednog mladića. I zbog toga je Omer radijallahu anhu, kada bi vidio čovjeka ili ljude u skupini koji onako samo sičare, sjede u hladovini, ništa ne rade, pa bi znao, kaže, uzeti neki prut ovako, pa opomene radi, udariti malo preko leđa i kaže, ne volim da vas vidim, a da niste zauzeti ili dunjalukom ili ahiretom. Mi ne kažemo da iskorištavanje vremena mora da bude 100% vjerskog karaktera, ibadetskog, imanskog, također i dunjalučkog. Pa sve ono slobodno vrijeme što kažeš sebi, pa eto, ja sam već klanio na filu, pa i učio sam Kur'ana, slobodno posvijeti dunjaluku. Da naučiš, da radiš jedan program na kompjuteru, da barataš njime, ma kakav on bio, korisnije ti je nego da sjediš i gledaš u zrak. I ništa. Ili da prebacuješ TV kanal, kaže, ja se okorištavam svakodnevno. Toliku blagodat mi Allah dao. Sa 145 kanala, od toga HD toliko, a obične slike ovoliko. Ja, hvala Allahu, svaki dan proširujem svoj horizont informacija. Međutim, te informacije, kad on sklopi da jednu prosto proširenu rečenicu kaže o tome što je danas vidio i čuo na TV-u, vidjet ćete da nije se okoristio osim malo, a potrošio je mnogo više. Kada je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, puno ljudi kiksa na ovim blagodatima. Što znači da nas je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem na početku hadisa upozorio da puno ljudi ne razmišlja o ovome dvome. I vjerujte da je tako. Mladić koji je zdrav, prav, snažan, ima slobodnog vremena,
on ne razmišlja o posljedicama negativnog upražnjavanja, da li fizičkih aktivnosti, da li znanstvenih, da li ovako ili onako. Ne razmišlja sve dok tu blagodat ne izgubi. Dok se osjeća zdravim, dok se osjeća snažnim, on kaže šta mi može. Kaže, čuj, neki se žele da je nešto zabolilo. Ja ne znam za taj termin, zabolilo me. Jeste, ali se pripremi za taj dan kada ćete možda nešto zaboliti. Kako? Pripremi se fizički, nemoj sebi dozvoliti da pozne godine ili kasne godine zrelosti negativno utiču na tebe zato što ćeš se ulijeniti u mladosti. A tako i slobodno vrijeme. Slobodno vrijeme u mladosti se iskoristi naukom, odgojem, hifsom, da kad neminovno je, kad uđeš u godine, u porodični vode, postaneš babo, postaneš suprug, postaneš suprug, misli se, znači ovo sve se odnosi i na muškarca i na ženu. Nećeš imati dovoljno vremena da učiš na pamet i da stičeš znanje onako kako si imao u mladosti. Zbog toga su prve generacije muslimana i nama je prenešeno da su se muslimani prije brinuli da njihovo dijete u mladosti što više nauči nauke na pamet. Jel zato što mlad insan ima jači mozak i pamćenje nego onaj koji je star? Ne. Ja sam ubijeđen i zato imam čak i dokaze u odgovoru onoga koji je rekao da je u mladosti znanje kao uklesavanje u kamen, a u starosti kao pisanje po vodi. Nije istina. Na ovaj odgovor je na to dobio, kaže, zaista je razum starijeg čovjeka jači nego mladog, međutim, kod starijeg je srce zapošljenije od onoga koji je mlađi. Samo zbog toga mlađi zapamti prije nego stariji. Dijete nema ni djece, nema ni brige za nafakom, nema ni sikirancije one opće, pa šta će biti sutra. Djeca o tome ne razmišljaju. Pa kažu kako je prije fino bilo, kaže, sad nekako se život promijenio. Tako svako kaže iz generacije u generaciju. Zašto? Zato što iz jednog perioda nerazmišljanja o problemima, nesvatanja nekih stvari, ti živiš u svijetu ljepote. Sve ti je pozitiva oko tebe. I kad vidiš ljude, i kad se krećeš, kad se školuješ, sve nekakve pozitivne momente nosiš iz svog djetinjstva. Zato što je ti si se tako postavio prema tom životu. To jeste, Allah subhanahu wa ta'ala je dao omladini da na takav način pristupaju životu. Pa onda vidimo dijete od 4-5 godina da kad bi ga ti sad gurnuo ili mu ružnu riječ rekao i ono se ne ljutilo na tebe, nakon minute sve ga prođe. I ti mu opet samo lijepo progovori, recimo, odi ovamo sin, evo bombona, vidjet ćemo da to isto dijete koje je bilo prije minutu smrknuto, već kes je tu, osmije i nema apsolutno nikakvih tragova ljutnje na tebe koje je osjećao prije minutu. Ali kod starijih ljudi vidjet ćemo da to zna često ostati mjesecima, kod nekoga godinama, a kod nekoga ljutnja koja nekad zbog jedne obične iskre, plamena, slabosti kod komunikacije, zna da ostane čitav život. Što je normalno, negativnost, i kad bi mi Bogdom, kad mi Bogdom svi imali taj nekakav stav kao djeca, svaki čovjek se naljuti. Međutim, odlučivanje, to se razlikuje od čovjeka do čovjeka. Koliko je ko sposoban da kod sebe primijeni tu dječju psihologiju, to kaže sebi, šta imam od toga se ljuti? Hajde, kakvu mi korist donosi da ja nakon što se desilo to i to, momenat je momenat, bam. Međutim, ja se ljutim 5 godina nakon toga, godinu, mjesec dana, pa to samo na mene negativno djeluje. E zato djeca uče hifz, uče nauk i tjeraju se, jer oni nemaju taj,
taj kod sebe osjećaj šta će se biti posle. Nekako tu brigu. Dok mi već imamo. Pa aha, ja sam već toliko po mene dijete, pa gdje ćeš živit, pa hajde da mu sprat kuće napravim, da mu bude lakše, evo babo će ovo, babo će ono. Međutim, ti vidiš dok on raste, on skroz drugim putem ide. Pa neće on tu ni živjet. U većini slučajeva. Ili kod neki. Pa neće on ni školovat se onako kako ti misliš da će on školovat. Zašto? Zato što on već ima svoju nekakvu trasu. Ali se ti toliko brin o njemu, da si mu čak i boju pločica u kupatilu po njegovom čeifu napravio. A on možda nema zamisli da tu uopšte ostane. Zbog toga se iskorištava mladost i zimski i ljetni raspust i svaki moment da se naša djeca odgoje da kad dođu vremena kad ne može više da hifsa, zbog čega? Što nije više moguće da hifsa? Nije zbog toga. Zato što nema više vremena. Zato što možda neće svi hafizi biti mudersi. Hafiz i radi u građevinskoj firmi, inženjer. Pravi zgrade. Jest. I on, dok tamo konstruiše i tamo, kod njega je Kur'an već u prsima. Zašto? Zato što ga je babo podučio dok je bio mali. I to je normalna osobina kod muslimana i u muslimanskim sredinama, da imamo hafiz raznih struka. Ili da imamo djecu koja znaju 10 ili 15 džuzeva, kod nas je keramet, kaže, maša Allah, efendija, kaže, ovaj je pravo priučen. Kaže, zna, Allah zna, priča se oko trećine Kur'ana. Znači, normalno je u muslimanskim sredinama da dijete, ako nije hafiz, da zna pola Kur'ana napremet, šta si sine po struci, kaže, onaj, inženjer mašinstva. Pa nije za hođu. Kakav hođu? Ja sam musliman, čovjek, učim Kur'an. Razumiješ? Znači, da imamo razne struke, ali da nam sva djeca budu odgojena u islamu. I da zna elementarne stvari islama, da ne mora svaki put nazvati i pitati. Kada odraste, da zna kuda mi ide. I da ima onda svoj fah i ti ga pusti. I ako ga Kur'an ide, pa vidiš da tvoje dijete nije za te struke, da kasnije završava medrese, da ide na fakultete islamske. Međutim, njemu ide nešto drugo. Uputi ga na to, podrži ga, ako je u tome hajr, ali da tvoje dijete već ima kod sebe iskorišten hadis gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, većina ljudi kiksa na dvije blagodati. A to je zdravlje i slobodno vrijeme. Ako je stariji čovjek i ima slobodnog vremena, i ovaj hadis se na njega odnosi. I ako je stariji čovjek ima zdravlje, Allah mu je dao zdravlje, treba da iskoristi zbog čega. Jer bez ove dvije osobine, ove dvije supstance, ne možeš, nećeš moći uraditi ono što Allah tebe zahtijeva. Čovjek ako nije zdrav, ili ako je svoje zdravlje upropastio, pa ćemo navesti duhanom, alkoholom, drogom i raznim drugim direktnim sebebima da upropasti svoje zdravlje, ako je to učinio, neće moći kasnije da ispuni ono što Allah od njega traži. Pa ako nije sposoban da ode u džamiju, neće moći da se odazove muezinu. Ako nije sposoban da ode na hadž, pa neće moći otići na hadž. A onaj koji čuvao svoje zdravlje, vidjet će da je glavni faktor ibadeta, a većina ibadeta su i duhovnog i fizičkog smisla. Znači imaju svoj duhovni smisao, imanu Allaha, čvrstoća vjerovanja, oslonac na Allaha. Jednostavno, taj mu'minski osjećaj i hidajet, uputa koju ti Allah dao, i onaj drugi fizički, da se ti odazivaš Allahovim naredbama. Kad ti Allah naredi da seždu učiniš, da seždu učiniš. Kad ti Allah naredi da odeš na hađ, da tavafiš oko Kjabe, treba i tu snaga. Tako da ova dva momenta, zdravlje i slobodno vrijeme, su dvije glavne supstance da bi se ispoštovalo ono što Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas. Pa će neko reći, pa dobro, i pored toga mi je dosadno.
ne mogu stalno da učin, ne mogu stalno da promijeni sredinu. Promijeni položaj. Otiđi, ako si u kući pa ti je dosadno, izađi napolje. Pa šta ću da radim napolje? Pa bolje ti je da odeš da jednog čovjeka sretneš, da mu selam nazoveš na putu i da mu se nasmiješ, nego da ostaneš u kući, pa da, a vidjet ćemo, navešću i tu uz Allahu pomoć, da slobodno vrijeme, neiskorišteno, je kazna. Zbog čega? Zato što slobodnim vremenom šeitan, znači šeitan radi u slobodnom vremenu. Šeitan ne radi kad si zapošljen ahiretom ili dunjalukom. Hajte Allaha im recite. Čovjek na njivi. Kopa. Znoj mi čelo lije. Već se umorio. Ruke ga boli. Da li njemu na um padaju nekakve šeitanske vesvese i nekakve strasti ili šehve negativne i ovako? Bola njemu nije ni došta. On jedva čeka da završi, da iskopa to što treba da iskopa, da ide kuća se odmori. A kamo li da... Kada šeitan prilazi sa šehvama, sa strastima i sa šubhama, sa sumljama, prilazi baš u onom vremenu kada si slobodan. Kaže, hoću sad da se odmorim. Neš se ti odmoriti, ti ćeš samo umoriti. Jer tad ćeš se boriti sa šeitanom. A zaposli svoju dušu ili sa ahiretom, sa ibadom, ili sa dunjalukom, da u tom trenutku šeitan ne djeluje jako. Ali većina naše omladine, pogotovo u zimskim i ljetnim raspustima, uništavaju svoje živote kradući slobodno vrijeme i stavljajući ga u društvene mreže. Slobodno se može već, znači, pričati na sav glas da se naša djeca, ove sad generacije tinejdžera, da se uništavaju društvenim mrežama. Znači, uništavaju svoj moral, uništavaju svoje oči, svoje uši, svoje srce prljaju sa raznim, ne mora on gledati tamo nekakve slike ili nešto. A dovoljno one negativne postove. To djeluje negativno na insana. Zašto je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ili jedno od mudrosti, zbog čega je najavio prvo skučenost vremena, drugo, najavio infrakte. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je najavio da je jedan od predznaka sudnjega dana iznenadne smrti. I kad sada gledamo sa medicinskog aspekta, vidjet ćemo da iznenadne smrti ili infrakti pogađaju ljude u gradovima više nego na selima, u periferijama. Zbog čega? Samo iz jednog razloga. Ova je više psihički opterećen u gradu sa informacijama, sa problemima, sa brzinom kretanja života nego onaj na selu. I zato ćemo vidjeti da ljudi su opterećeni. Ljudi kad voze automobil, kad ga sretneš, on je se smrko, njemu je sedam zavijesa ispred njega, mrak je tu. Zbog čega? Samo iz ti, a on to ne osjeti. Pazite, ove stvari koje mi sad pričamo i o kojim razgovaramo, polemišemo, imamo i pravo na kritiku. Kogod želi da presluša ovo i da dadne pozitivnu kritiku, ehlen o sehlen, dobro došao. Čak šta više, bilo bi nam i drago da čujemo negativnu kritiku i da se kaže vi lažete ili ne govorite istinu, pa TV, pa društvene mreže, pa to je pozitivno, pa izvor informacija, pa globalna onaj, nauka se uči preko ovoga. Ja, i onda ćemo izvagati. Vidjet ćemo koliko sati na TV-u, uključite radio, vijesti. I molim vas, pratite za 5 minuta ili 10 minuta vijesti. Koliko pozitivnih, koliko negativnih vijesti čujete za 10 minuta? Samoubistvo izvršio, ne mogu mu ni ponoviti ime. Prvi put čujem, ne znamo dakle. Nekakav vijetnamski tamo. A šta nas interesuje ovdje vijetnamska politika?
ili neko ovaj, i onda samo ona je bacio bombu ovdje, ona je uradio ovo, ona je uradio ono, i na kraju provuče se vijest, a i ekonomska situacija u Bosni nije sjajna, čak šta više institucije koje se brinu puno o nama, vanjski normalno, najavljuju nekakav politički i društveni kolaps u 2014. za Bosnu i Hercegovinu, čak šta više možda neki najavljuju revoluciju, kao da će se narod ići. Ali to sve nakon vijesti da se onaj raznio onde, da je onaj ubio se onde, da je skočio sa zgrade ovaj. Nigdje veze. I onda jedan mladić koji se napuni tim, znači uzme svoje slobodno vrijeme, vrijeme gdje će naučiti nešto fino od Kur'ana, znači da nauči hifz, da nauči par džuzeva, da bude zlatno dijete, primjer u školi, da nauči da bude dobar matematičar, da uzme da se poduči da bude dobar programer. Treba i nam danas ljudi. Radimo nešto i dođemo na crte kompjuter i onda tražimo, a hajde imamo nekog mladića koji je tu dobar. Znači svaki da momenat da se iskoristi. Međutim, on je svo to vrijeme ukro i ovamo ga posvetio na tim nekakvim negativnim, i onda on odrasta u tome. Odrasta u negativi, odrasta u vijestima. Nije život vijesti, braću. Vijesti nije zabranjeno čut. Čovjek zna šta se otprilike dešava. Međutim, nije vijest život. Niti je ekran život. Život je nešto drugo. Život je kompleks stvari. I društveni, i personalni, i veza sa Allahom, te bareke ve ta'ala. Na tim principima, kad budemo odgajali svoju djecu, da se iskoristi zimski sad raspust. Evo, počeo je prije par dana. Znači, treba već da kod nas cvate i da imamo modus na koji način mjesec dana djecu dati da se maksimalno iskoristi za zimski raspust. Znači, slobodno vam mogu reći da u Egiptu, čim nastupi zimski raspust, sva djeca idu negdje. Većina ih ide na halke Kur'ana. Međutim, ne može da se posvijeti toliko halke Kur'ana. Daj ga bilo gdje. Daj ga nek postane super matematičar za mjesec dana. Daj ga napredni kurs matematike. Eto. Nije na odmet. Daj ga bilo šta. Samo nemojmo ostaviti mjesec dana da on ovako leži. Da raširi noge i ruke mjesec dana. I on onda kad dođe ponovo u školu nakon mjesec dana, to je njemu šok. Kamo li onaj ljetni raspust 3 mjeseca? On doživi, on se izgubi. Međutim, ti ga kao babo napajaš u toku raspusta da on kad dođe u školu na prvi dan, on osjeća nekakvu razliku. Nema vakuma. On je već se ovamo naučavao. Davno je rečeno, uz ove dvije blagodati, kaže, iskoristi zdravlje prije bolesti. Iskoristi slobodno vrijeme prije zauzetosti. Iskoristi bogatstvo prije siromaštva. Iskoristi mladost prije starosti. I iskoristi život prije svoje smrti. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ni za čim neće jahtesir, neće žudjeti dženetlije koliko će žudjeti za onim satom u kojem nisu spominjani Allaha na ovome svijetu. Ni za čim dženetlije neće više žaliti koliko će žaliti za satom koji su proveli na ovome svijetu, a nisu u njemu zikrili Allah te barake o ta'ala, nakon što ugledaju blagodati i vide istinu i vide jasno kao dan, svi će jednoga dana progledati, i oni kojima je dosadno i onima koji nije, i oni koji iskorištavaju pozitivno slobodno vrijeme i oni koji ga iskorištavaju negativno, svi će oni jednoga dana progledati. Ima braćo ljudi koji progledaju na ovome svijetu i vide istinu onakvom kakva je ona.
I to su marljivi vjernici koji znaju da naprave balans između dunjalučkog života i sticanja dunjalučkih dobara i između ahireta koji je neminovan za onoga koji radi i onoga koji ne radi. A ima ljudi koji će tek progledati nakon smrti. Tek nakon što mu smrt dođe, ja lejteni, da sam Bogdom. Pa daj gospodaru, samo vrati dan, pa ćeš vidjeti. Samo 24 sata. Pa on ne zna, će li biti na kijamu ili će uzeti mushaf. Ili će na ruku, on bi na sve bi, on bi sebe odmah klonirao 20, samo da klanja, da postida. Nije, od tebe to Allah nije tražio. Pogledajte, a mogao je. Mogao je da nas zaposli, da nam naredi. Morate se klanjati 50 puta dnevno. Zamislite to. Kao što je bilo. Naređeno na Isra i Mi'rađu poslaniku sallallahu alejhi ve selleme da ovaj ummet mora da klanja 50 vakata namaza. Pa je Allah svojom milošću sveo na 5 vakata. Onaj koji ih upotpuni onako kako treba, kako je Allah zadovoljan, bit će mu upisano kao da je obavio 50. Sve olakšano. Pa i dunjalukom se zabavi. Pa i bogat budi. Ništa u vjeri nije zabranjeno. Sve što je halal, alhamdulillah, ideš tim putem, čak šta više, pogledajte rahmeta u ovom dinu. Stekneš bogatstvo u ime Allaha da bi nahranio svoju porodicu, da bi bio neovisan od ljudi, što je jedna od velikih blagodati nakon imana u Allaha tebareke ve taala, da budeš neovisan od ljudi, da ne pitaš ljude. To je jedna blagodat koju najbolje zna onaj koji je osjetio, a i onaj koji je nije osjetio, a žudi za njom. Ta dvojica je dobro znaju. Pa je sve to u ime Allaha i ne krši se sa pravilima Islama. I sa boravljenjem, kao što Allah kaže, da vas iskušam koji će bolje uraditi, pa da se vrati Allahu, koji će biti kompletniji kao islamska ličnost. Opet se to ništa ne kosi sa u Imam Sujuti u Hašiji. Hašija je, braćo, to ovako radi informacije radi. Molim Allah da vam olakša da svi naučite arapski jezik, pa da osjetite blagodat arapskih knjiga. Imate knjigu, imate tekst. I onda kaže na tekst knjige napravio je šer, objašnjenje. Hašija, to se zvala Hašija prije, islamski učenjak, ili on isti komentira tu Hašiju, ili nakon njegove smrti komentira neko drugi. Pa imamo, znači, osnovni tekst i imamo okolo, ko ti kad nešto pišeš, nekakav tekst, pa se prisjetiš nečega, pa dodaš ono sa strane ovako, rečenicu ili dvije. Znači, na ovom praznom prostoru. E, tako su prije islamski učenjaci, pa sve okolo, ovako, okolo, oko glavnog teksta, kao nekakve fajde i komentare, i to se onda kasnije nazvala Hašija. E, onaj koji poznaje Hašije u mezhebima, pravnim školama, vidjet će da se oni koji to ne poznaju, znaju zafrkat kad uzmu Hašiju malikijskog mezheba. U odnosu na šafijski, hanbelijski i hanefijski, a hanefijski u većini slučajeva dođe unutar, samo bude u zagradi onaj, a bude i sa strane, imamo Hašije u svim pravnim školama. Međutim, razlika između malikijske Hašije i ostali mezheba je što Hašija u osnovi dođe okolo. Znači imamo tekst, on je osnova. I onda okolo ovako ima ovdje kao, imaju one stranice i okolo bude Hašija. Osim u malikijskoj, malikijskim knjigama starim. I onda dođe neko šerhi i kaže, pa gdje je Hašija ovdje? I onda počne da čita onaj u sredini tekst kao metn osnovni, a okolo kao Hašiju, a ono je obratno. Samo u malikijskoj pravnoj školi Hašija je unutra, a osnovni tekst je okolo. Da ovo znate, ako ikad budete učili, da
to je jedna informacija koja ponekad bježi doktorima islamskih nauka. Pa smo jednom sjeli pred jednim doktorom koji je poznat, pa nam je Hašu iz Malekijskog mezheba čitao iz sredine, iz okolo, a iz sredine nam je metan čitao, dok nije shvatio jednoga dana da je obratno. Kaže imam Sujuti, ne može se čovjek opredijeliti da bude abid, osim da bude zdrav. Niti se čovjek može posvetiti ibadetu, pokornošću Allahu tebareke ve teala, osim da ima svoje, da ima zdravlje. Ponekada će, kaže, biti slobodan da Allahu padne na seždu, da bude u taatu Allahu tebareke ve teala, ali neće biti zdrav. A ponekada će, kaže, biti zdrav, ali neće biti slobodan. Zato, braćo moja, poručuje nam imam Sujuti, da onaj kod koga se sastave ove dvije stvari, da je zdrav i slobodan, da se ne smije igrati. Da odmah to automatski treba da iskoristi dok mu je ta blagodat prisutna. Jer pretežno oni koji se igraju sa nekom blagodati, da u skorije vrijeme biva mu ta blagodat uskraćena. Znači, vidjeli smo razliku. Čovjek se zdrav, prav, maša Allah, može svu noć da ostane u noćnom namazu, međutim, preko dana ima težak život kako bi na faku stekao. Pa preko noći mora da spava jer sutra ujutro rani. Znači, on ima zdravlje. Jak, maša Allah, nema slobodnog vremena. Imamo nekad čovjeka po čitav dan u kući. Međutim, na invalidskim kolicima. Gledao sam svojim očima brata muslimana, kojeg su pitali nakon što je imao saobraćajnu nesreću i ostao nepokretan, slomilo mu kiču. Kaže, imaš li želju na ovome svijetu? Imaš li još jednu želju? Prije nego što odeš s ovoga svijeta. Kaže, tako mi uzvišenog Allaha, imam samo jednu želju. Ništa mi više ne treba. Pita ga ovaj voditelj, koja je? Kaže, samo da jednom ustanem na svoje noge, kažem Allahu Ekber i padnem na seždu normalno. Znači, mi smo klanjali jaciju namaz, alhamdulillah, činili sežde kako treba, nije bilo problema, možemo da ustanem na kijam, Allahu na seždu da padnemo, iskoristimo svoje vrijeme. Nemojmo propuštati namaze, nemojmo se igrati sa na filama. Ima ljudi, braćo, koja samo dovi Allahu, samo za jedan trenutak, samo za jednu seždu. Ja Rab, samo jedna sežda. On čitav život će klanjati u invalidskim kolicima. Neće nikad moći da rahat ko ti osjeti onu seždu, kad se pricne čelo dole i nos napod. Pa kad onda, nakon što pogledaš onaj tepih ispod, sve one blagodati oko tebe u tvojoj kući, oni kompjuteri, sve ono nestane. Pogledajte, čovjek je najbliži Allahu kada je na seždi. A tada je najdalje od dunjaluka. I srcem, i izgledom. Jer tada je skroz prema zemlji, a pretežno je dunjaluk iznad zemlje, ni ispod zemlje. Pretežno blagodati dunjaluka, osim u iznimnim situacijama, su iznad zemlje. I sve što je veća izgrada, sve što je i veća blagodat, sve maša Allah koliko je. Čovjek kad ode na seždu, tada je najbliže mjesto kojim će se vratiti, zemlji. I tada je najdalje od dunjaluka, najdalje od pogleda prema dunjaluku, jer kad si na kijamu, opet vidiš pred sebe nešto, vidiš neke dunjalučke blagodati. Na seždi ništa ne vidiš. E, tad treba da se koncentrišeš, da sa Allahom te baraka u ta'ala razgovaraš, da od njega tad tražiš, da mu se umiliš, da ne žuriš. I zamislite onda namaz, kad onda shvatimo, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, onaj koji bude u namazu poput pjevca, neće od njega ništa imati. Zbog čega? Zato što je to loš odnos prema gospodaru svjetova. Samo brzo, hajde da smlati. Subhanallah, ma ni jednom ne izgovori. Op, op,
kad prije tri puta Subhane Rabbi al-A'la, pogledajte ove riječi, neka je slavljen uzvišeni gospodar. I on to začas prelomi preko jezika, samo Allah dragi znaka. Zato je namaz koji je fino obavljen ključ da se uđe u džennet. Gdje je dokaz? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Prvo zašto će biti čovjek pitan o sudnjemu danu i namaz. Ako bude, kaže, ispravan, bit će mu ispravno i ostala djela. Ako bude neispravan, sve ostalo se ništi. Ja, Rab, ja pomagao čitavom svijetu. Pa gospodaru, zar nisam postio? Pa i zekija davo redovno. Pa i zikrio te. Al namaz niđe veze. Namaz nije šta nije liče. Sve ostalo pada u vodu. Pa kaj, to je nepravedno? Nije nepravedno. Namaz je pravi dokaz tvoje vjere sa tvoje veze sa tvojim gospodarom. Pravi. Ako hoćeš ogledalo sebe, svoje vjere, pogledaj namaz. Prava slika. Kao tvog lika, kad se gledaš u gledalo, portret ovako, pogledaš, mašallah. Mašallah, tvoja vjera, pogledaj samo svoj namaz. A ne namaz u džami. Ono ima tu svijeta. Kad se zatvoriš u sobu, pa klanjaš na fil ili duha namaz ili noći namaz. Pa pogledaj tad, jel ili je Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pa razmisliš pa. Ar-Rahman Ar-Rahim, pa razmisliš. Tako. Iskoristavam ovu priliku da damo sebi snage i volje i da svako od nas učestvuje u tome kako napraviti, pogotovo ovim raspustima, kako za našu djecu napraviti atmosferu, a nije kasno, tek je počelo, i za ovaj zimski raspust i za ljetni i ostale, kako napraviti im atmosferu da im bude zanimljivo, a da u isto vrijeme iskoristimo da ih naučimo nešto, da ih odvedemo negdje, da osjete da jednostavno kada žive u sredini gdje se uči Kur'an, gdje se nauka o islamu podučava, da osjete zadovoljstvo, da jednostavno primilimo da oni jedva čekaju da dođe zimski i ljetni raspust. Zbog čega? Ne zbog igre i zabave, ne zbog sanki, ne zbog snijega, nego zbog toga što će oni tada biti upisani na medresu Hifsa Kur'ana i tamo će njima biti prelijepo. Na koji način to realizovati? To, inšallahu ta'ala, trebamo da svoje razume uključimo i da zajednički smislimo kako da im napravimo taj nekakav ambijent gdje će oni da steknu taj pozitivan dojam o učenju i naučavanju islamskog nauka. I moja zadnja poruka je, prenosim je od Emirul Mu'minin Omer radijallahu anhu, tog insana koji je puno ostavio za sebe radijallahu anhu, pa kaže, čuvaj se nekoliko ljudi. Čuvaj se, kaže, društva ili druženja sa budalom. On će ponekad htjeti da ti kakvu korist pribavi, da ti pomogne, pa će ti, kaže, i ne znajući nauditi. Čuvaj se, kaže, da se družiš i da povjeruješ lažicu, jer će ti, kaže, on približiti ono što je daleko, a udaljit će od tebe ono što je blizu. Nemoj se družiti sa škrtacom. Zaista će, kaže, on od tebe odnati ono što je najpotrebnije tebi. I nemoj se družiti sa razvratnikom zato što će te prodati, kaže, za sitne pare. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da budemo od onih koji slušaju govora, slijede ono što je najbolje. Molim Allah tebareke ve ta'ala da nam pomogne u odgoju naše djece, u iskorištavanju slobodnog vremena. Molim Allah da nam dadne svima zdravlja, da budemo u snazi
sve dok smo na ovome svijetu, onoliko koliko nam je dovoljno da budemo pokorni Allahu tebareke ve taala. Molim Allaha da se raziđemo, da nam nije oprostio grijehe. Subhanak Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.